Pa ovih šest odluka koje su predložene, a dve su doneta na opštinskom veću, u stvari je usaglašavanje sa zakonom o porezu na imovinu, odnosno sa njegovim izmenama i dopunama. Neophodno je doneti ovakve odluke kako bi svaka lokalna samouprava na osnovu svog položaja i svojih potreba prilagodila plaćanje poreza na imovinu poreskim obveznicima, odnosno svojim građanima. Kao što vidite, ima dosta novina. Zakonodavac je propisao određene kriterijume koje smo mi kroz odluke ispoštovali i svuda gde smo mogli u skladu sa zakonom da snizimo porez na imovinu našim poreskim obveznicima, mi smo to uradili. Znači, mi nismo bili obavezni da donosimo odluku o stopi amortizacije, mi smo to uradili i ograničili je na 0,8% godišnje, odnosno 40% na godišnjem nivou. Cene, odnosno po zonama određivanje metra kvadratnog nepokretnosti su po meni realne i urađene su na osnovu ugovora koje smo mi pribavili iz poreske uprave i odgovaraju tržišnim uslovima naše opštine. I zakonski uslov za primjenu svih ovih odluka je da budu objavljene na sajtu Skupštine opštine Pirot, da stupe na snagu do 15. decembra 2013. godine, a sve će se primjenjivati od 1. januara 2014. godine. Kao što vidite, ja nisam mogao, odnosno služba nije mogla da uradi, to je jedna novina oko poreza na imovinu pravnih lica koje vode poslovne knjige, jer sada na osnovu ovih odluka i kriterijuma koje smo mi doneli, oni će sami da utvrđuju porez na imovinu, a naša služba, odnosno poreska administracija, će to da kontroliše. To je takozvana, fair procena njihovog poreza. Pa donete su, četiri odluke koje se tiču komasacije u katastarskim opštinama Brilovac i Zvor. Vi ste pratili, i gostovanje ljudi iz Evropske unije i GIZ-a. Znate o čemu se radi. Ove četiri odluke su neophodne da se donesu kako bi se stekli svi uslovi nakon što to uradi Skupština u sredu 20. da organi za sprovođenje komasacije, odnosno opština Pirot, koja je glavni učesnik u komasaciji, otpočnemo sa implementacijom programa koji je ovde predstavljen, a predstavljen je i građanima sela i Zvora i Berilovca, gde bi to pratili kao mediji. Da vas vratim na ovo prvo. Šta je u celoj stvari povoljno, a šta nepovoljno za građana? Mislite na porez? Tako je. Pa povoljnost za građane je samo što takozvana gradska renta, odnosno naknada za korišćenje, koja je sada prešla u porez na imovinu, plati se samo za nepokretnosti koje imaju veću površinu od 10 ari. Što se tiče placeva u individualnoj svojini, retko ko od nas, odnosno od građana opštine Pirot, ima tu površinu, otprilike taj porez plati će samo pravna lica. Hoće li budžet opštine da bude, da tako kažem, veći u odnosu na ranije? Prvo da vam kažem, sve ove izmene su i donete zato što je vlada, odnosno nadležno ministarstvo, oduzela određene prihode koji su stabilni od poreza na zarade lokalnim samoupravama, pa su mislili da ovakvim zakonskim rešenjima lokalnim samoupravama pomognu po znakom navoda, na taj način što bi mi koristili maksimalno zakonska rešenja i povećali porez našim građanima, što ja se nadam da nije tako, s obzirom da nemam tačne računice oko pravnih lica, a oko fizičkih lica vi ste čuli, neku procenu za prosječan stan od 50 kvadrata i za individualnu stambenu zgradu od 100. Ali vi ste rekli ovde da nećete ići iznad neke linije limita koji bi odgovarao ili ne bi odgovarao građanima. Rekao sam, ja i kod toga i ostajem, takva su zakonska rešenja, ali tačno u praksi ne mogu da kažem za pravna lica. Ono što smo mogli, mi smo uradili. Mi stojimo pred građanima, mi ćemo da odgovaramo ako to bude, svako povećanje
u ekonomskoj krizi, kada se ne povećavaju ni plate ni penzije, je namet našim građanima, ali mi moramo da primenjujemo zakone.